Štampanje glasačkih listića za izbor odbornika Skupštine gradske opštine Kostolac, raspisanih za 21. jun 2020. godine, započeće u sredu 17. 6. 2020. godine u 10 časova u štampariji Sitograf RM u ulici Zmajovinoj broj 71 Požarevac. Za glasanje na izborima za odbornike Skupštine gradske opštine Kostolac, koji su raspisani za 21. jun 2020. godine za sva biračka mesta, štampaće se 11.491 glasački listić, kao i 34 rezervna glasačka listića, koliko iznosi 0,3% od utvrđenog broja glasačkih listića, što je utvrđeno rešenjem o utvrđivanju broja glasačkih listića za glasanje na izborima za odbornike Skupštine gradske opštine Kostolac, raspisanim za 21. jun 2020. godine. Predstavnici podnosioca izbornih lista u skladu sa članom 37 uputstva za sprovođenje izbora za odbornike Skupštine gradske opštine Kostolac, raspisanih za 21. jun 2020. godine, imaju pravo da prisustvuju štampanju, brojanju i pakovanju glasačkih listića.